Povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, delegacija gradske opštine Lazarevac položila je venac na spomenik srpskom ratniku i na taj način odala poštu svim srpskim junacima koji su stradali boreći se za slobodu Srbije. Zašto je to praznik za nas, praznik slobode, praznik jedinstva i praznik zastave? Slobode je zbog toga što probojem Solunskog fronta srpska vojska se vraća u svoju zemlju i oslobađa ne samo Srbiju, nego praktično na poziv prelazi u sve srpske krajeve. Drugo, zašto je to jedinstvo? Jedinstvo zbog toga što u proboju Solunskog fronta u srpskoj vojsci skoro četvrtina ukupne vojske su Srbi iz prekodrinski i prekosavski koji su došli kao dobrovoljci od Kanade i Amerike preko Rusije gde su bili zarobljeni i tako dalje i oni su činili snage koje su zapravo skoro bile u sastavu dve divizije. Zbog toga je to jedinstvo. Iskazano je nacionalno jedinstvo. Jer nemojmo zaboraviti, prva žrtva Velikog rata ili Prvog svetskog rata je Srbin prekodrinski iz današnje Republike Srpske. Današnji dan je i dan koji je dan organizacije rezervnih vojnih starešina Srbije. Ta organizacija je stvorena posle Velikog rata i njen prvi predsjednik je Stepa Stepanović. Tako i u našoj opštini Lazarevac postoji opštinska organizacija rezervnih vojnih starešina. Stepa Stepanović kao prvi, znači predsjednik, je možda i najbolje odabrano ime zato što je Stepa Stepanović nosilac prve savezničke pobjede u Velikom ratu, a to je bitka na Ceru koja se odigrala u avgustu 1914. godine. Organizacija rezervnih vojnih starešina je svakako organizacija koja mora biti u budućnosti jedna od centralnih organizacija koja će također voditi računa o negovanju tradicija i uspomena na sve one koji su položili život i koji su dali doprinos da mi živimo danas u svojoj državi i u slobodi, a zapravo, što ne reći, danas mi praktično imamo i dve države, prvi put i preko Drine imamo Republiku Srpsku i Republiku Srbiju i to su naše najveće vrednosti uz jezik, pismo, istoriju, kulturu, tradiciju. Polaganju venca prisustvovalo je i Udruženje rezervnih vojnih starešina. Zamenik predsjednika Skupštine gradske opštine Lazarevac, Željko Pavlović, iskoristio je priliku da im čestita Dan udruženja koji se također proslavlja 15. septembra. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave državni je praznik posljednje 2 godine. Srpska zastava će se u to ime vijoriti 15. septembra svuda gde žive Srbi.